Sud u Podgorici Vesna Jovićević podnijela je tužbu protiv mreže za afirmaciju nevladinog sektora zbog njihovih navoda da je prijavljivala netačne podatke o imovini Komisiji za utvrđivanje konflikta interesa, saopšteno je iz te nevladine organizacije. U MAS-u tvrde da je Jovićević prijavila da kuća njenog supruga u Rijeci Crnojevića ima 78 metara kvadratnih umjesto 194 metra kvadratnih i da je nije navodila u prijavama Komisiji za utvrđivanje konflikta interesa sve do 2011. godine. Jovićević se pominje kao jedan od kandidata za sljedećeg specijalnog tužioca, iako navode u MAS-u javnosti nije poznato koji rezultati je preporučuju za specijalnog tužioca. MAS će i pred sudom dokazati da je Jovićević prijavljivala netačne i nepotpune podatke o svojoj imovini članova svoje porodice, što svakako da ne ide u prilog njenoj eventualnoj kandidaturi za specijalnog tužioca, kazao je advokat NVO Veselin Radulović. Prema njegovim riječima, tužba koja je podnijeta protiv MAS-a diskvalifikuje Jovićević kao državnog tužioca, posebno kao kandidata za specijalnog tužioca. Kancelarije za besplatnu